Uvaženi gledaoci, pratite vijesti Srpske televizije. Član predsjedništva Demokratskog fronta Nebojša Medojević hitno je otputovao za Berlin, gdje će, kako je saopšteno, iz tog saveza u narednim danima njegovim kolegama predstaviti dramatičnu političku situaciju u Crnoj Gori. Funkcioner Demokratskog fronta Predrag Bulatović kazao je da će od vrhovnog državnog tužioca Ivice Stankovića tražiti da sasluša predsjednika Skupštine Ivana Brajovića i predsjednika administrativnog odbora Ljuiđa Škrelju zbog falsifikovanja dokumenata. On je ocijenio da je glavni specijalni tužilac Milivoje Katnić Skupštini uputio nedostatan pravnički stav za skidanje imuniteta poslanicima DF-a Andriji Mandiću i Milanu Kneževiću. Inače, vrhovni državni tužilac Ivica Stanković saopštio je da ne bi trebalo predlagati određivanje pritvora liderima DF-a Andriji Mandiću i Milanu Kneževiću. Srpska napredna stranka sutra bi na sjednici glavnog odbora trebalo da donese odluku o jednoglasnom predlogu predsjedništva stranke da Aleksandar Vučić bude kandidat za predsjednika Srbije. Lider SPS-a Ivica Dačić ocijenio je da je, ako je vijest o kandidovanju Tomislava Nikolića na predstojećim predsjedničkim izborima tačna, sramotno da se on time pridružuje plejadi kandidata koji su protiv Aleksandra Vučića. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik izjavio je povodom moguće revizije presude po tužbi Bosne i Hercegovine protiv Srbije pred Međunarodnim sudom pravde da se sve pretvorilo u potpunu kamuflažu i da je veoma jasno da od toga neće biti ništa. Novi šef Pentagona James Mattis poručio je savezničkim zemljama, članicama NATO-a, da moraju povećati svoje finansijske doprinose zajedničkoj odbrani, inače će Sjedinjene Američke Države umanjiti svoju posvećenost alijansi. Vrijeme u Crnoj Gori pretežno sunčano i toplo vrijeme za ovo doba godine. Vjetar uglavnom slab do umjeren, promjenjivog smjera. Najviša dnevna temperatura do 18 stepeni. Uvaženi gledaoci, pratili ste vijesti Srpske televizije. Hvala vam na pažnji.